Najbolji teniser svijeta Novak Đoković oštećen je neigranjem prvog Grand Slema u sezoni Australian Opena, a to potvrđuju i najnoviji podaci. Prvom osnovnom javnom tužilaštvu u Beogradu 12. januara 2022. godine od strane potpisnika Budimir Grom podneta je elektronskim putem krivična prijava protiv NN lica zbog izvršenja krivičnog dela falsifikovanje isprave iz člana 355 stav 2 u vezi stava 1 krivičnog zakona. U prijavi je ukazano da su nepoznata lica sačinila falsifikovanu ispravu PCR potvrdu koje je kasnije upotrijebio Novak Đoković za izuzeće od vakcinacije pri ulasku u Australiju, kao i prilikom izjavljivanja žalbe na odluku o ukidanju vize. Postupajući po krivičnoj prijavi, tužilaštvo je izvršilo neophodne provere u kom cilju je upućen zahtjev za prikupljanje potrebnih obaveštenja Ministarstvu zdravlja Republike Srbije radi provere tačnosti podataka, odnosno navoda iz krivične prijave. 2. februara ove godine tužilaštvo je obavešteno od strane Ministarstva zdravlja Republike Srbije da je inspekcijskim nadzorom u ustanovama iz plana mreže utvrđeno da su potvrde o rezultatu testiranja na virus SARS-CoV-2 na koje se ukazuje u krivičnoj prijavi autentične, odnosno da je uvidom u elektronsku bazu podataka prilikom nadzora o izvršenim testiranjima na prisustvo virusa COVID-19 za lice Novak Đoković utvrđeno da je on više puta testiran i da su i potvrde o rezultatu testiranja od dana 16. decembra 2021. godine i od dana 22. decembra 2022. godine validne. Nakon prikupljenih podataka tužilaštvo je donelo odluku u predmetu i rešenjem odbacilo krivičnu prijavu obzirom da prijavljeno delo nije krivično delo za koje se goni po službenoj dužnosti. Sve ove informacije potvrđuju da je Đoković koristio validne PCR testove za ulazak u Australiju i da je svetskom broju 1 načinjena velika nepravda.